Dobro večer, poštovani gledaoci. Pratite emisiju Puls grada. Na početku pregled najvažnijih vijesti. Narodna skupština Republike Srpske usvojila je zakon o izmjenama i dopunama krivičnog zakonika Republike Srpske, kojim se uvode krivična djela protiv časti i ugleda, kleveta, iznošenje ličnih i porodičnih prilika i javno izlaganje poruzi. Od 63 prisutna poslanika, ovaj zakon podržalo je 47, protiv je bilo 16, dok niko nije bio suzdržan. Vlada kao predlagač ovog zakona prihvatila je amandman klubova poslanika SP-a i NPS-a, kojim je predviđena novčana kazna od 2000 do 6000 maraka za onoga ko javno izloži poruzi ili preziru lice ili grupu zbog pripadnosti određenoj rasi, vjeri, nacionalnosti ili zbog etničkog porijekla, boje kože ili pola. Hoće. Mnogo je razloga koji su nam bili, kako bi rekao, sporni. Imali smo i razmišljanja da budemo neutralni, ali vređanja koja doživljavamo u zadnjih nekoliko dana nas motivišu da upravo glasamo za ovaj zakon, ne smatrajući ga idealnim, ali smatrajući da je to prvi korak u uređenju medijskog prostora i svih drugih zakona koji trebaju da se donose po cijenu da i ovaj brzo mijenjamo. Bolji je ikakav zakon nego potpuna anarhija kako je pokušavaju da nametnu kolege opozicioni poslanici. Dan sjećanja na stradale i prognane Srbe u akciji Oluja biće obilježen 4. avgusta u Prijedoru. Dogovoreno je danas na sastanku predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem i patrijarhom srpskim Porfirijem. Predsjednik Srbije naveo je da je prihvaćen Dodikov prijedlog da obilježavanje dana sjećanja na akciju Oluja bude održano u Prijedoru. Istakao je da je sa Dodikom i patrijarhom Porfirijem razgovarao o svim ključnim nacionalnim pitanjima za srpski narod. Prethodno je na sastanku Dodika i Vučića dogovoreno da u najkraćem roku u Republici Srpskoj bude održan skup svih državnih organa Srbije i Srpske. Vlada Republike Srpske i lokalne zajednice reagovaće u skladu sa procedurom u vezi sa pričinjenom štetom koju je prouzrokovalo nevrijeme prethodnih dana, ističu iz ovog organa izvršne vlasti. Vlada Srpske razmatrala je danas informacije o pričinjenoj šteti. Razmotrene su usmene informacije u vezi sa oštećenjem puteva, aerodroma Banja Luka, škola i štetom u poljoprivredi. Republiku Srpsku u proteklih 24 časa zadesile su dvije oluje, a najjači udari vjetra od 103 km na čas zabilježeni su na području Bijeljine, što se svrstava u orkansku oluju. Vlada je danas odobrila isplatu 337.000 maraka za socijalno zbrinjavanje i djelimičnu uplatu doprinosa za penzijsko i invalidsko osiguranje za 195 radnika iz 15 preduzeća koji su procesom stečaja ili likvidacije preduzeća ostali bez zaposlenja. Puls grada nastavljamo aktuelnostima iz istočnog Sarajeva. Dva policajca iz istočnog Sarajeva dobili otkaz u Ministarstvu unutrašnjih poslova Republike Srpske zbog primanja mita. Uhapšen muškarac iz Pala, osumnjičen za ranjavanje Sarajlije u jučerašnjoj pucnjavi u istočnom Novom Sarajevu. Opština istočno Novo Sarajevo potpisala ugovor sa preduzećem Iliđa Putevi o izgradnji parkinga u Čiči. Kamp pod nazivom Škola engleskog jezika na Jahorini okupio 20 djece iz BiH i Crne Gore. Policajci PT i VR iz istočnog Sarajeva dobili su otkaz u Ministarstvu unutrašnjih poslova Republike Srpske zbog povrede radne dužnosti, saopštili su iz MUP-a Srpske. Ova dva lica uhapšena su prošle godine zbog sumnje da su na području istočne Iliđe primili mito od vozača za prekršaje iz oblasti bezbjednosti saobraćaja u iznosu od 300 maraka. Licima je izrečena disciplinska mjera prekid radnog odnosa zbog teže povrede radne dužnosti, neizvršavanje, nesavjesno i neblagovremeno izvršavanje poslova i zadataka i ponašanje u službi ili izvan službe koje narušava ugled Ministarstva pravilnika o disciplinskom postupku, saopštili su iz MUP-a Srpske. Pripadnici policijske uprave istočno Sarajevo uhapsili su muškarca inicijala KP iz Pala, osumnjičenog za ranjavanje muškarca AN iz Sarajeva, saopšteno je iz policijske uprave istočno Sarajevo.
KP je osumnjičen da je juče ispred ugostiteljskog objekta u Spasovdanskoj ulici u Istočnom Novom Sarajevu iz vatrenog oružja nanio teške povrede AN iz Sarajeva. Policija je tokom pretresa pronašla motor marke KTM koji je osumnjičen i za pokušaj ubistva koristio u krivičnom dijelu. Nakon kriminalističke obrade, uhapšeni će uz izvještaj o počinjenom krivičnom dijelu biti predat tužiocu Okružnog javnog tužilaštva Istočno Sarajevo na daljnje postupanje. Opština Istočno Novo Sarajevo potpisala je ugovor o javnoj nabavci sa preduzećem Iliđa Putevi koji se odnosi na izgradnju parking prostora u dijelu opštine pod nazivom Čiča. Ugovorena vrijednost iznosi 448.940 maraka sa PDV-om i u potpunosti se finansira budžetskim sredstvima opštine. Rok za izvođenje radova je 70 dana od dana uvođenja izvođača u posao, a iz opštinske uprave mole stanovnike za strpljenje. Danas je na Jahorini okončan kamp škola engleskog jezika Jahorina English School u kojem je učestvovalo više od 20 djece iz cijele BiH i Crne Gore uzrasta od 9 do 14 godina. Cilj kampa je učenje djece engleskom jeziku i igranju bejsbola kao i provođenje vremena u prirodnom okruženju. 20 mališana iz cijele BiH i Crne Gore učestvovalo je na 10-dnevnom kampu škola engleskog jezika na Jahorini, gdje su učili engleski jezik i osnove bejsbola, a sve je organizovano sa ciljem spajanja djece sa prirodom na ovoj olimpijskoj planini. Kamp je okončan danas, a učesnici ističu da su prezadovoljni količinom prenesenog znanja kao i prirodnim ambijentom u kojem su uživali. Na Jahorini sam naučila dosta engleskog jezika i unaprijedila sam moj govor i akcenat. Također naučila sam pravila bejsbola i naučila sam baciti loptu i hvatati loptu sa palicom i rukavicama. Također veoma smo se zabavljali, imali smo različite avanture, išli smo u adrenalin park, išli smo gondolom na vrh Olimp jezero, spuštali smo se bobom, imali smo mnogo aktivnosti. Najviše mi se dopao bejsbol i engleski jezik. Napredio sam svoj engleski jezik, govor i pisanje. I naučio sam pravila bejsbola i kako igrati rukovat sa palcom i rukavicom. Meni se baš dosta svidjelo. Naučila sam, kao i većina njih, poboljšala sam svoj engleski jezik, svoje pisanje i način izgovaranja i akcenat. Mnogo mi se svidio bejsbol, gdje sam učila da udaram palicom, hvatam loptu s rukavicom. I jedna od stvari koje su mi se najviše svidjeli jeste bio adrenalin park i avantura park. I kad smo se popeli svi na najviši vrh Jahorine. Uglavnom mi se sve jako svidjelo, naravno to što smo učili engleski i što smo poboljšali jer će nam on značiti puno u životu. Bejsbol, to mi je nešto novo i to mi jako je bilo zanimljivo da probam neke nove stvari. Mnogo je zanimljiv, nema ga svuda i onda mi baš bio interesantan. Koordinator projekta Aleksandra Crnogorac rekla je da se djeca kroz druženje i edukaciju integrišu i povezuju. Radi se o kampu jezičkog karaktera i sporta. Ovo nije prvi put da se kamp održava na Jahorni, ali jeste prvi u organizaciji Olimpijskog centra. Kamp je okupio 20 djece iz regiona sa ciljem da se kroz druženje i edukaciju integrišu te da se obnove prekogranični odnosi. Ovim putem želim da se zahvalim svim sudionicama, a to su Olimpijski centar Jahorina, Bejsbol savez Srbije i Hotel Vučko. Mališani su imali priliku da engleski usavršavaju uz vrhunske nastavnike i izvorne govornike. Djecu je između ostalih podučavala i profesor engleskog jezika Zoe Guvenar. I'm very happy to be part of this wonderful program. Veoma mi je drago i srećna što sam dio ovog projekta, gdje zapravo uvodimo i prirodu u živote ove djece kroz učeći jezik, kroz prirodu i aktivnosti napolju van učionice. Imali smo tri nivoa jezika, to su bili početni, srednji i napredni. Bilo je malo izazovno i teško, ali u isto vrijeme veoma sam srećna što sam radila sa ovom grupom djece. Nadam se da ćemo ovo ponoviti, sve ove aktivnosti zajedno iduće godine.
Olimpijski centar Jahorina podržao je realizaciju kampa Jahorina English School, a direktor Dejan Ljevnajić rekao je da su u projektu učestvovala djeca od 9 do 14 godina. Veliko mi je zadovoljstvo da danas prezentujemo to što je urađeno ispred Olimpijskog centra zajedno sa Jahorina Summer English School. Čestito bi Aleksandri i svima koji su učestvovali u organizaciji kampa. Ono što je interesantno i važno istaći jeste da je broj bio ograničen ljudi, dece koji dolaze u kamp i da smo popunili sve u prvoj organizaciji, da je bilo veliko interesovanje. Ja se nadam da će kamp biti tradicionalan, da će se stalno održavati na Jahorini tokom leta i verujem da su deca imala dobro iskustvo na planini, da nisu samo učila jezik, nego vidio sam ih danas na stadionu kako igraju bejsbol, kako uče te veštine, naučili su jezik, ali ono što je najvažnije, vidjeli su prirodu na planini i napravili su taj kontakt sa prirodom. Dio aktivnosti bio je organizovan u hotelu Vučko na Jahorini, a direktor hotela Aleksandar Prović istakao je da su do sada podržavali sve aktivnosti ovog tipa, kao i da ništa drugačije neće biti u budućnosti. Apart hotel Vučko podržava sve aktivnosti koje se održavaju na Jahorini. Naravno, posebno nam je zadovoljstvo da podržimo ovakve stvari kao što su kampovi koji podižu psihofizičke aktivnosti kod djece. A posebno, evo, mogu da kažem, prije ovoga je bio kamp košarke, sad kamp engleskog. Nakon ovoga ćemo imati prvi put na Jahorini kamp tenisa, koji će se isto održavati u zajednu saradnji s Olimpijskim centrom Jahorina na ovim prostorima. Ovaj kamp engleskog jezika je osim obrazovnog karaktera, mogu da kažem, da je i, koliko sam vidio, i rekreativno-sportske aktivnosti su uključene, što mi je posebno drago. Organizatori i polaznici škole engleskog jezika na Jahorini izrazili su nadu da će ovaj kamp postati tradicionalan i da će u budućnosti okupiti još više djece iz ostalih država regiona. Pred kraj emisije i nekoliko aktuelnosti iz ostalih opština i gradova u Republici Srpskoj. Turistička sezona u Trebinju tek predstoji, a iz turističke organizacije poručuju da će u narednih mjesec i po biti upriličen veliki broj zanimljivih sadržaja. Šta privlači veliki broj turista da posjete najjužniji grad Srpske, koliko su trebinjski ugostitelji i hotelijeri zadovoljni radom i kakva su očekivanja od ove sezone, saznaćete u prilogu kolega sa Herceg televizije. Na turističkim mapama Evrope, ali i svijeta, Trebinje odavno zauzelo svoju poziciju. Pogled sa Hercegovačke Gračanice, šetnja starim gradom, osvježenje na gradskim kupalištima ili kafa pod čuvenim platanima samo su neki od razloga zašto posjetiti Trebinje. Ljepotom juga, klimom, kulturnim naseđem, a najviše gostoprimstvom domaćina, očarani su svi koji dođu. Lijep utisak, evo da malo obiđemo grad, hoćemo nešto da dočekujemo i tako. Šta vam se to posebno sviđa ovdje? Sve. Sve. Prvo nam se sviđa što su ljudi veoma gostoljubivi, zatim nam se sviđa priroda, zatim nam se sviđa ovaj vaš trg, platani i baš sve ostalo i sve ono što može da se vidi pored Trebinja. Platani, ne znam, noćni život je dobar i ne znam, sladak je grad, mali, onako simpatičan. Trebinski ugostitelji i hotelijeri ove sezone imaju pune ruke posla. Ističu da gosti dolaze iz različitih dijelova svijeta, najviše iz regiona, te da prema rezervacijama očekuju veliki broj turista u narednom periodu. Gosti našeg hotela su trenutno strani, međutim najveći broj ipak iz regiona. I već imamo veliki broj rezervacija u periodu, na primjer baš za slavu grada. Stalno su puni kapaciteti, pogotovo od 1 do 7 na večer. I onda sada noć je se dosta poboljšala, po noći je sve puno, pošto je ovdje između dvije vode smo, tako da je hladovina. Naše cijene su razumne i možemo da kažemo da su možda i manje od ostalih u gradu, ali gledali smo da bude dobro svima, i našim ljudima i turistima. Pojavili su nam se gosti sa svih strana iz regiona, čak iz raznih krajeva svijeta. Jul mjesec, evo, Bog hvala, baš je super što se tiče našeg poslovanja. Mi smo baš zadovoljni. Očekujemo, ako Bog da, evo i avgust. August obećava malo više.
Iz turističke organizacije grada Trebinja poručuju da će u narednih mjesec i po dana u našem gradu biti upriličeno mnoštvo atraktivnih i zanimljivih sadržaja, kako bi privukli turiste da ostanu što duže. Iako je ovo Trebinsko kulturno ljeto koje obiluje sa niz manifestacija koje će biti raznog, da kažem, kulturnog sadržaja, muzičkog, naravno tu je Slava grada, jazz festival, filmski festival, tako da zaista to je ono što privlači turiste iz godine u godinu Trebinje. U Trebinju je za 6 mjeseci 2023. godine evidentirano više od 80.000 registrovanih noćenja turista, što predstavlja uvećanje od 16% u odnosu na uporedni period prethodne 2022. godine. Iz turističke organizacije grada Trebinja najavljuju da će u narednih mjesec i po dana veliki broj gostiju posjetiti naš grad, te se nadaju da će zabilježiti novu rekordnu turističku sezonu. Hercegovačka kuća u Trebinju obilježila je 6 godina postojanja, a objekat je otvoren i u Banja Luci i istočnom Novom Sarajevu. Do danas je potpisano više od 130 ugovora sa poljoprivrednim proizvođačima, na policama objekata nalazi se preko 1000 proizvoda, a za 6 godina više od 2,5 miliona maraka je otkupljenih i plasiranih proizvoda. Hercegovačka kuća u Trebinju danas proslavlja 6. rođendan. Veliki uspjeh je postignut u proteklih 6 godina. Hercegovačka kuća je postala brend u cijeloj Republici Srpskoj. Projekat je postao i svjetski poznat osvajanjem prvog mjesta na svjetskom sajmu turizma u Berlinu kao najbolja održiva destinacija. U protekloj godini se radilo na otvaranju Hercegovačke kuće i u Beogradu. Sve je spremno, samo čekamo odobrenje za uvoz proizvoda od strane institucija Republike Srbije, kažu iz Agrarnog fonda. I ono što je jako važno jeste da će Hercegovačka kuća biti prva uopšte na tlu Europe koja je proizvode malih poljoprivrednih proizvođača, domaćih poljoprivrednika izvezla na teritoriju neke druge države, što je još jedan svojevrstan pečat da grad Trebinje, gradska uprava, agrarni fond i svi koji su u ovoj priči, dakle, učesnici vode računa ipak o svojim poljoprivrednim proizvođačima i o stanovništvu grada Trebinja, da im se pruže svi mogući neophodni uslovi, dakle, da nesmetano funkcionisanje i prodaju proizvoda. Pa mi trenutno, dakle, kada smo počeli sa radom, smo imali potpisani 20 ugovora sa 20 poljoprivrednih proizvođača sa regije Trebinja i uopšte vinarija. A danas, ponosom uvijek naglašavamo, preko 130 aktivnih ugovora, preko 1000 artikala na policama 3 hercegovačke kuće. Godišnji promet se kreće između 600 i 700.000 konvertibilnih maraka, zavisno od godine. Dakle, ali ono što je važno jeste da svake godine ispunimo plan koji zacitamo sebi za tu godinu. A do sada je, znači, otkupljeno i plasirano na tržište proizvoda preko 2,5 miliona konvertibilnih maraka za ovih 6 godina, znači od strane lokalnih poljoprivrednih proizvođača. Podrška poljoprivrednim proizvođačima omogućena je kroz mnogobrojne programe, a tako će biti i u narednom periodu. Ove godine izdvojen je rekordan budžet Agrarnog fonda za podršku poljoprivrednim proizvođačima. Dakle, Agrarni fond je kroz svoje programe apsolutno opravdao očekivanje u saradnji kroz podršku poljoprivrednim proizvođačima, ali isto tako moramo reći da su svi oni koji su u prethodnom periodu dobili podršku od strane grada Trebinja, ona se ogleda prije svega kroz novčane posticaje koji su bespovratni ili kroz neki drugi vid podrške, dakle opravdali su očekivanje, namjenski su trošili svoja sredstva i mi ćemo i u budućem periodu podržavati sve njihove zdrave projekte i zdrave inicijative koje prije svega doprinose njima da razvijaju svoje poslovanje, da imamo dobre brendirane proizvode, naše autohtone hercegovačke proizvode i da oni mogu u budućnosti da se nađu i na tržištu širom Europe. Pored Trebinja, Hercegovačka kuća otvorena je i u Banja Luci te istočnom Novom Sarajevu. Puls grada je završen. Hvala vam za pažnju i ugodno večer.